Dojučerašnji ministar kulture Janko Ljumović jedan je od profesora Univerziteta Crne Gore koji su izrazili protest zbog, kako tvrde, nezakonite smjene rektorke Radmile Vojvodić. Ljumović, dane nakon ostavke u saopštenju za medije, ističe da je ostavku na mjesto ministra podnio odmah nakon što je prihvatio poziv kolega iz akademske porodice kojoj pripada od 2001. godine. Prihvatio sam bez dvojbe. Kada sam pročitao tekst saopštenja, zaključio sam da je moralno da istog dana podnesem ostavku na mjesto ministra kulture u 41. vladi Crne Gore. Posao ministra kulture obavljao sam shodno svojim znanjima i imao izuzetno kvalitetnu komunikaciju sa svim akterima tog složenog posla. Ljumovićev odlazak neće ugroziti stabilnost vlade, poručuje njen potpredsjednik Milutin Simović. On ističe i da Ljumović nije imao izdvojeno mišljenje na sjednici kad je vlada povukla svoje predstavnike iz upravnog odbora univerziteta, što je bio uvod u smjenu rektorke Vojvodić. Kada se donese određeni stav, kada smo zajednički donosili taj stav i prilikom donošenja raznih stavova nije bilo izdvojenih mišljenja. Ne pamtim da se na vladi izdvajalo mišljenje. Dakle, vlada je stabilna. Novinar Monitora Predrag Nikolić Ljumovićevu ostavku komentariše kao podršku njegovoj glavnoj mentorki u dosadašnjoj karijeri. Od početka njegove javne karijere, da kažem, od profesorske na Fakultetu dramskih umjetnosti do direktorovanja Crnogorskim narodnim pozorištom pa do fotelje ministra, u mnogome su za to zaslužni bračni par Mićunović Vojvodić. S tim da svih ovih mjeseci dok je trajala ova drama ili farsa oko Visoke medicinske škole u Beranama, gospodin Ljumović nije izdvojio svoj stav i ogradio se od jasnih pritisaka vlade na rektorat univerziteta. Ljumović je od 2008. do 2015. bio direktor Crnogorskog narodnog pozorišta, a nakon ostavke se, kako je najavio, vraća profesorskom poslu.